Marko, ovo što radi opština je veoma značajno za ove mlade sportiste, ali i za vas trenere koji ulazite, da tako kažemo, jedan period kad vam ovakva finansijska pomoć u svakom slučaju treba. Znači, ovo je jedan fenomenalan poduhvat naše opštine koja je iz jedne dobre ideje ovdje iz opštine došla na našem jednom zajedničkom sastanku i hvala opštini i hvala predsjedniku Vasiću što je podržao tu ideju i što je uspio da realizuje i stipendije za trenere da bi mogli da se bolje usavršavamo i da svaki klub ima dobru licencu i da znamo da radimo sa tim, sa tom decom i ove stipendije za igrače što su, odnosno za sportiste, su fenomenalne zato što njima treba neka podrška koliko toliko da bi znali zašto radi i kako idu dalje.